Osmi avion u floti Montenegro Airlinesa, Embraer 195, sletio je iz Rima na aerodrom Podgorica. Ovaj avion zadovoljava sve najsavremenije zahtjeve koje ima Evropa po pitanju vazduhoplovstva. Jako preciznu navigaciju ima, u stanju je da sleti autoland, znači može da sleće u uslovima magle, u uslovima 200 metara horizontalne vidljivosti i 50 fita vertikalne, to je 15 metara, znači skoro bez ikakve vidljivosti. Embraer je koštao $33 miliona, a kredit za njegovu kupovinu odobrila je Brazilska državna banka. Montenegro Airlines je bez garancija vlade uspio da dobije taj kredit, i to uz povoljnu kamatu. Dolazak ovog aviona je veoma značajan za obim letenja Montenegro Airlines koji je novi obim letenja koji se odnose na Petrograd, Moskva, London, Kopenhagen, destinacijama na kojima je Fokker nije baš sa rangeom mogao u potpunosti da odradi te linije. To je treći avion tog tipa u floti nacionalnog avioprevoznika. Njegovom kupovinom završena je prva faza obnove crnogorske avioflote, koja broji još 5 Fokkera. Strategija daljeg razvoja Montenegro Airlinesa će se bazirati da do 2013-2014. godine imamo 6 Embraera i da se Fokkeri eliminišu iz flote Montenegro Airlinesa. Znači 6 aviona je dovoljan sajz da bi zadovoljile potrebe Crne Gore. Novi avion već od jutra biće u redovnom saobraćaju. Večeras je u Nišu. Vrlo simbolično, prvi let Embraer koji je danas stigao obavit će na putu prema Nišu gdje će voditi i naše navijače da prisustvuju finalnoj utakmici u vaterpolu između Srbije i Crne Gore. Montenegro Airlines, ponovljeno je, jedna je od rijetkih kompanija u Evropi koja je uprkos krizi za prvih 6 mjeseci ostvarila rast. Novim avionom ulazi u društvo regionalnih kompanija srednje veličine, a obnavljanje flote znači će i kvalitetniju uslugu za građane, privrednike i turiste. Montenegro Airlines će ove godine približno prevesti onoliko putnika koliko ima građana u Crnoj Gori, što je zaista jedinstvena situacija sa avioprevoznicima u svijetu. On i ove godine bilježi izuzetno veliki rast s obzirom na ekonomsku situaciju od oko 19% povećanja broja putnika koje prevozi, a isto tako oko 20% broja letova koje uspijeva da organizuje tokom godine. Embraer 195 ima 116 mjesta. Prepoznatljiv je po sofisticiranosti i izuzetnim performansama.